Fudbaleri Budućnost Krušika savladali su Jošanicu iz Novog Pazara rezultatom 2:1 i tako zabeležili jako važnu pobedu pred nastavak prolećnog dela Srpsko-ligaškog zapada. Valjevci su u jednoj od najzrelijih partija u drugom delu sezone slavili golovima Gavrovića u 7. i Boričića u 53. minutu, dok je jedini strelac u gostujućoj ekipi bio desni bek Mujanović u 18. minutu. Baš kao i na susretu protiv FAP-a, Valjevci su ranim golom uspjeli da tako kažem, donesu sebi dodatno samopouzdanje. Boričić je ubacio loptu ka Gavroviću koji je pobegao odbrani Jošanice i šutirao desnom nogom u suprotan ugao koče. Pored toga što su defanzivci dozvolili Gavroviću da šutira, mora se istaći da ovaj gol ide i na dušu golmana koji je procenio pogrešno i očekivao da će lopta završiti pored stative. Međutim, 10 minuta kasnije usledilo je poravnanje nakon jedne velike greške. Posle prekida odbrane Budućnost Krušika na drugoj strani usamljen se našao mladi Mujanović koji je prihvatio loptu koju mu je uputio saigrač sa prve stative i uspio iz neposredne blizine da je ubaci u mrežu Pejovića. Prije ovog momenta fudbaleri Jošanice nisu zapretili čuvaru mreže Valjevaca, međutim već u 18. minutu uspjeli su da izjednače. Ništa se nije značajno dešavalo do 37. minuta kada su Valjevci jedan prekid na 30 metara od gola izveli. Brzo pokušao je mladi Savić da u ovoj poziciji lobuje golmana Jošanice, međutim koč je uspeo da prozre njegovu nameru i odbranio svoj gol. Poslednji moment vredan pažnju prvih 45 minuta beležimo u samoj završnici kada je svoj udarac levom nogom iz slobodnog udarca oprobao igrač sa brojem 29 Murić, međutim nije se dao iznenaditi iskusni Pejović. To je bilo sve vredno pomenu prvih 45 minuta, a trener Kolašinac nije bio zadovoljan igrom Murića u prvom poluvremenu i umjesto njega šansu je u nastavku dobio Đokić. Krenuli su Valjevci agresivno i u nastavku već u 51. minutu Gavrović je centrirao, a Vićentijević na drugoj strani šutirao glavom daleko preko gola. Samo 2 minuta kasnije desio se najvažniji moment ovog susreta. Nakon jedne malo duže akcije najprije Martinović centrirao, isti igrač vratio loptu u kazneni prostor Pazaraca koji su poprilično konfuzno reagovali, a Boričić na ivici kaznenog prostora preciznim udarcem levom nogom pogodio mrežu koča za ispostavit će se na kraju konačnih 2:1. Strelac drugog gola oprobao je svoj udarac i u 56. minutu nakon dodavanja Gavrovića, međutim lopta je završila pored leve stative golmana Jošanice. Neiskustvo mladog Brunčevića skupo je koštalo Pazarci u 76. minutu. Naime, mladi odbrambeni igrač Jošanice u kratkom vremenskom periodu dobio 2 žuta kartona u ovoj situaciji. Nepropisno startovao nad Plećićem i već u ovom delu meča morao u slačionicu. Pazarci su posljednjih 15 minuta igrali sa igračem manje, što je itekako olakšalo posao po ledima Slaviša Kovačevića. U 83. minutu Valjevci su postigli 3. gol, međutim pogodak Gentića poništen je zbog ofsajda nakon ovog prekida Jankovića. Krenuli su Pazarci na sve ili ništa i u 93. mogli da prime i 3. gol, međutim izostala je koncentracija Plećića u ovoj situaciji i udarac je završio preko gola. Ostalo je 2:1 i kao što smo rekli izuzetno vredna pobjeda Valjevcima pred nastavak sezone. Ova utakmica je došla u nekom vrlo nezgodnom trenutku po nas jer imamo dosta povređenih igrača i igrača sa žutim kartonima. Tako da ova ekipa nije ni mogla više da se suprotstavi ovako dobroj ekipi, borbenoj ekipi Valjeva, kojoj je ova pobjeda preko potreba bila i mi smo znali da će oni ući sa svim ono što kažu raspoloženim snagama. Oni su to uradili i pokazali kako treba da se bori, odnosno kako ekipa treba da osvaja bodove. Mi smo izgubili posle 11 utakmica, da vas ispravim, od prošle godine, od 10. kolova nam je prvi poraz. I poraz koji malo boli zbog igre, zbog ponašanja pojedinih igrača, ali imamo, vraćat će nam se vjerojatno povređeni igrači i kartonirani za sljedeću utakmicu za derbi s Požegom, tako da ćemo sigurno tu situaciju popraviti. Kakve su ambicije Jošanice do kraja sezone, napadali se sam vrh tabele i šta su ciljevi?
Pa mi ni nas je sami su rezultati terali da budemo tu konkurentni s ovim ekipama. Ipak mi nismo ni igračkim kadrom, niti smo bili pripremljeni za tako nešto, nego smo rezultate napravili preko nekih očekivanja i onda je ta sama situacija nas i mesto na tabeli i broj osvojenih bodova motivisao da budemo što više. I tako je to u fudbalu, ali naš je osnovni cilj bio opstanak, mi smo to ostvarili, imamo jednu povoljnu poziciju za u narednom periodu da probamo sa što više ovih mladih igrača, da vidimo šta nas očekuje na leto, šta od ovih igrača može da bude u nekom daljem periodu, da li možemo na njih računati. Mislim da ovog proleća protiv možda i najbolje ekipe koja je došla ovdje u Valjevo. Mislim da smo odigrali jednu najzreliju partiju, nismo im od početka dozvolili, bukvalno ne znam da li su imali jedan šut na gol za 90 kusur minuta. Ta situacija se desila, jedna situacija iz prekida gdje je lopta prošla na prvoj stativi, pustili smo igrača i primili smo gol, ali mislim da smo digli se brzo i nastavili smo da igramo i prvo poluvrijeme. Pred kraj prvog poluvremena smo imali par dobrih situacija da poentiramo, nismo uspjeli. Na poluvremenu smo se dogovorili da krenemo još jače, još angažovanije i da probamo da im damo gol i da utakmicu prevedemo kraju, što smo na kraju uradili. Dali smo taj gol na brzinu, mislim 50 neki minut. Poslije toga smo kontrolisali utakmicu, desio se taj crveni karton koji nam je dosta olakšao. Mislim da su danas mnogo smo pogodili, mislim da je trener pogodio sa izmjenama gdje nam je Plečić doneo neku dubinu, gdje je svaka lopta koja je išla na njega, svaku loptu je uspio da skine, svaku loptu da gurne u prostor za naše bočne igrače i to nam je mnogo toga donijelo u napad. Kako nastaviti ovaj niz? Ajde, nije lako, sigurno čeka vas Proletar Mihajlovac, ono je vanredno kolo 1. maja ovdje protiv Tutina i sigurno nekim pozitivnim rezultatima i na tom meču biste se približili, da kažemo, gornjem delu tabele. Pa jeste, mislim da teško, svaka utakmica je teška za sebe, znači svi mi pričamo tu sljedeću utakmicu ićemo na pobjedu ovako onako, ali jednostavno svaka utakmica je teška za sebe, svi u ovoj ligi igraju fudbal, nekada i sreća odlučuje pobjednika, tako da mi sad imamo tu tešku utakmicu u Mihajlovcu gdje i ne znam šta su oni radili, mislim da su nas igrali, ne znam šta su radili, ali sigurno da im gori tu za opstanak i oni se bore, tako da i nama i njima mislim da ali ićemo tamo da probamo da osvojimo 3 boda, mislim da čak svi imaju pravo, utakmicu niko nije iskartoniran, tako da sljedeću utakmicu ćemo tamo da probamo da osvojimo sva 3 boda i nadam se pobjedi. Drago mi je da smo pokazali jednu izvanrednu igru pod velikim brojem gledalaca i da smo kako smo tu utakmicu očekivali protivnika, tako smo se ponašali. Znači, ušli smo čvrsto, odgovorno, hrabro, znali smo da nemamo pravo na kiks i dali smo sve o sebe. Ja još jednom čestitam igračima i trenerima na ovoj pobjedi koja nam mnogo znači u daljem toku takmičenja. Ekipa Budućnost Krušika nakon vođstva dozvolila je protivniku praktično iz prve šanse da izjednači, međutim vratili ste se u drugom delu. Šta je iz vašeg ugla bilo odlučujuće na ovom susretu? Pa vidjeli ste taj gol koji smo primili, lopta je se provukla maltene kroz ceo 16 metara. Na drugoj stativi smo primili tako naivan, jeftin gol, koji tako reći samo mi primamo, tako da kažem. Međutim, mi smo to prihvatili na neki način normalno, kažem normalno, igra se dalje i tako smo i ušli u taj nastavak utakmice gdje smo, kažem, dodali još gas, tako da kažem, za ovako protivnika koji, kažem, izuzetno ima kvalitetne igrače, na kraju kraju to pokazuje i tabela gdje se nalaze, tako da zaista možemo biti zadovoljni i ovo što smo prije pričali da nam je trebala utakmica i FAP Loznica, današnja utakmica da uđemo u taj pobjednički ritam i da nadamo se da ćemo tako i nastaviti. Sve čestitke još jednom igračima koji su dali maksimum. U ostalim susretima ovog kola Loznice je savladala Mihajlovac rezultatom 3:2. Tutin je na gostovanju bio bolji od FAP-a sa 3:0, dok je Mokra Gora ubedljivim rezultatom 4:1 pobjedila Polet. Smederevo je minimalnim rezultatom bilo bolje od Drine, dok je Aranđelovačka Šumadija upisala 3 boda savladavši Slogu iz Petrovca na Mlavi sa 2:0. Mladi radnik i Požeška Sloga remizirali su u Požarevcu rezultatom 1:1. U narednom kolu Valjevci će naredne subote dočekati lidera ekipu Smedereva.